Moj kolega poljoprivrednik je izašao, nije hteo da sasluša da je poljoprivreda ove godine dobila 3 milijarde i 600 miliona više. Razdeo poljoprivreda je dobila 8% više, a subvencije u poljoprivredi su dobile 10% više. Vlada je nagradila poljoprivrednike, Vlada je nagradila i radnike. Nagradila je braću po žuljevima, braću po muci, nagradila je većim prihodima, ali je poljoprivreda to na određen način i dala. Vi ste svakako bili svedoci kad su ovi skloni nenasilju bitlali ovde štapom da me biju, kada smo usvajali Zakon o poljoprivrednom zemljištu. Taj zakon je, ministar poljoprivrede to zna, ubacio u sistem više od 100.000 hektara zemljišta i doneo više miliona evra u budžet. I onda se Vlada revanširala poljoprivrednicima, dodelivši više podsticaja, više direktnih plaćanja, više sredstava, a ono što je najbitnije, neće se podržavati poljoprivrednici sa vračarskog pašnjaluka, ovi što su izašli, nego će se time podržavati poljoprivrednici, a najviše oni mali, ne milioneri sa Vračara i vračarskog pašnjaluka, koji će to upotrebiti za obnovu mehanizacije. Tu su sredstva za ruralni razvoj uvećana za gotovo 30%.